Mnogo puta su do sad fiktivni glasači iz Srbije i Hrvatske glasali na izborima u Bosni i Hercegovini i time se direktno miješali u izborni proces. Glasači su bili prevareni jer su njihovi dokumenti bili zloupotrijebljeni. Tome je došao kraj. Uvođenjem portala e-izbori.ba onemogućene su malverzacije, a pokazuju to i brojke. Slovom i brojem, 69.872 građanina iz Bosne i Hercegovine koji živi u dijaspori prijavilo se za glasanje na predstojećim izborima. Najviše prijavljenih je iz Prijedora, 3.873. Iz Banja Luke, Cazina i Sanskog mosta prijavljeno je više od 2.000 građana. 15 mjesta u kojima je više od 1.000 prijavljenih građana za glasanje iz dijaspori. Iz pokreta Snaga domovine kažu da su relativno zadovoljni, ali s obzirom na broj ljudi sa BiH pasošem koji žive u dijaspori, ne može se biti zadovoljno. Ali ako se uporedi sa rezultatima izbora prije 4 godine pa i prije 2 godine, onda relativno možemo biti zadovoljni jer se struktura glasača promijenila. Vi znate da je preko 60% glasača bilo registrovano iz Srbije i Hrvatske. Sada to nije slučaj, tako da sa te strane možemo biti zadovoljni jer će ovaj put biti više probosanskih glasača i glasačica. Kada govorimo o broju mjesta gdje je prijavljeno najmanje građana za glasanje iz dijaspore, onda govorimo o 15 mjesta. Za glasanje u Novom Goraždu prijavljeno je 10 glasača. Za 4 mjesta nije se prijavio niti jedan glasač iz dijaspore, a to su Petrovac, Istočni Drvar, Kupres, RS i Istočni Stari Grad. Husagić kaže da je Centralna izborna komisija uradila dobar posao uvođenjem zahtjeva za potvrdu mjesta prebivališta u inozemstvu, čime su spriječene malverzacije koje su bile uočene na prošlim i pretprošlim izborima. Naravno da ovaj put sistem ni način registracije je puno komplikovaniji od prijašnjih. Prije ste samo poslali mail, sada ste morali šifre mijenjati, logovac i tako dalje. To je znači otežalo i sam broj preko 10.000 ljudi koji nisu ispunili uslove da je proces bio malo teži. Svima onima kojima je onemogućeno glasanje putem pošte iz bilo kojeg razloga, omogućena je žalba Centralnoj izbornoj komisiji. Husagić na kraju navodi da je ovo samo prvo poluvrijeme. Dio građana Bosne i Hercegovine koji žive u dijaspori lično će glasati u Bosni i Hercegovini, tako da će brojka od približno 70.000 glasača iz dijaspore u konačnici biti sigurno veća.